performovali, a stalno ima nekakve pothvate i snove. Oni koji malo poznaju zrakoplovstvo znaju da tu u principu nema kraja. Zrakoplovstvo toliko napreduje da jednostavno ako nisi uz korak ispadaš iz igre i nemate nigde. U kontekstu Surf & Fries-a imamo franšizu ovdje, imamo dva objekta i to već godinama, preko 5 godina, koje funkcioniraju ovdje. Ono što je nama iznimno zanimljivo kod Dubrovnika je to što ovdje imate ogromnu prednost toga što imate jako puno turista. Ne? Još uvijek nekako s obzirom na situaciju u Slavoniji i situaciju u Dubrovniku, čvrsto sam odlučila povezat plavu i zelenu Hrvatsku i evo nadam se da će mojim dolascima, pa i ovim samim dolaskom to dobro uroditi plodom i evo da ćemo se povezati i napraviti jednu lijepu suradnju. Tako da evo ovo ljeto lansiramo jedan novi projekt koji se zove Port Hop, koji će u biti biti vrlo jednostavan koncept gdje će se moći rezervirati transferni vez putem vrlo jednostavne aplikacije. U principu ja imam, odgojena sam na neki način da evo, borili smo se ono prkosno kroz rad, pa prkosno kroz život, pa prkosno da iz te Slavonije isplivamo i napravimo nešto. Moj savjet je jednostavno strpljenje i vjera u to da ako to volite i ako to želite, mislim, rezultati moraju doći. Zapravo, bitno je samo biti uporan i to je to.